Udruženje amputiraca Udas iz Gradiške u saradnji s Ministarstvom zdravlja i socijalne zaštite realizovalo je projekat pomoći najugroženijim porodicama. Za 11 porodica nabavljena je bijela tehnika i namještaj. Što se tiče električnih šporata, nisam imala, bila neka obična, tako da mi ovo sad jako dobro došlo, pošto sam u jako teškoj situaciji. I stvarno, što se tiče udruženja, uvijek su tu da nam pripomognu. Imala neku staru mašinu, jedna popravka, 1000 bilo na njoj i plaćala da čovjek popravlja, da mogu oprati nekako. Prvobitno je planirano da se sredstvima udruženja ministarstva pomogne 7 porodica. Povoljnim uslovima nabavke pomoć je obezbjeđena za njih 11. Ministarstvo zdravlja učestvuje sa 4600 maraka, naše udruženje sa 1100 maraka, da pomognemo najugroženijim članovima našeg udruženja. Pa konkretno smo išli za socijalno najugroženije članove u udruženju. To su veš mašine, šporeti na drva, električni šporeti. Jednoj čak osobi smo dodijelili ormar, pošto nema ormara gdje stanuje. Udruženje u proteklom periodu za domaćinstva na selu nabavilo plastenike i sjemenski materijal.